أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم I onih Allahovom voljom poraziše i Davudu bi Đaluta i Allah mu dade i vlast i vjerovjesništvo i nauči ga onome čemu je on htio, a da Allah ne suzbija ljude jedne drugima, na zemlji bi doista nered nastao, ali Allah je dobar svim svjetovima. Mi objavljujemo tebi, kao što smo objavljivali Nuhu i vjerovjesnicima poslije njega, a objavljivali smo i Ibrahimu, i Ismailu, i Ishaku, i Jakubu, i unucima, i Isau, i Ejubu, i Junusu, i Harunu, i Sulejmanu, a Davudu smo dali Zebur. Jezikom Davuda i Isaa, sina Merjemina, prokleti su oni od sinova Israilovih koji nisu vjerovali, zato što su se bunili i uvijek granice zla prelazili. I mi mu poklonismo i Ishaka i Jakuba i svakog uputismo, a Nuha smo još prije uputili i od potomaka njegovih Davuda i Sulejmana, i Ejuba, i Jusufa, i Musa, i Haruna. Eto, tako mi nagrađujemo one koji dobra djela čine. Gospodar tvoj dobro zna one na nebesima i one na zemlji. Mi smo jedne vjerovjesnike nad drugima odlikovali, a Davudu smo Zebur dali. I Davudu i Sulejmanu, kada su sudili o usjevu što su ga noću ovce nečije opasle, i mi smo bili svjedoci suđenju njihovu. I učinismo da Sulejman pronikne u to, a obojici smo mudrost i znanje dali. I podčinismo planine i ptice da s Davudom Allaha hvale. To smo mi bili kadri učiniti. Davudu i Sulejmanu smo znanje dali i oni su govorili: hvala Allahu koji nas je odlikovao iznad mnogih vjernika, robova svojih. I Sulejman naslijedi Davuda i reče: o ljudi, dato nam je da razumijemo ptičije glasove i svašta nam je dato. Ovo je zaista prava blagodat. Mi smo Davudu našu milost ukazali. O brda, ponavljajte zajedno s njim hvalu, i vi ptice, i učinili da mu mekahno gvožđe bude. Oni su mu izrađivali što god je htio, hramove i spomenike, izdijele kao čatrnje i kotlove nepokretne. Trudite se i budite zahvalni, o čeljadi Davudova, a malo je zahvalnih među robovima mojim. Ti otrpi ono što oni govore i sjeti se roba našeg Davuda, čvrstog u vjeri, koji se uvijek Allahu obraćao. A da li je do tebe doprla vijest o parničarima kada su preko zida hrama prešli? Kad su Davudu upali, pa se on njih uplašio, ne boj se, rekli su: mi smo dvojica parničara,
jedan drugom smo nažao učinili, pa nam po pravdi presudi. Ne budi pristrasan i na pravi put nas uputi. Ovaj prijatelj moj ima 99 ovaca, a ja samo jednu. I on mi reče, daj ti nju meni. I u prepirci me pobjedi. Učinio ti je doista krivo, reče Davud, time što je tražio da tvoju ovcu doda ovcama svojim. Mnogi ortaci čine nepravdu jedni drugima, ne čine jedino oni koji vjeruju i rade dobra djela, a takvih je malo. I Davud se uvjeri da smo mi baš njega na kušnju stavili, pa oprost od gospodara svoga zamoli, pade licem na tle i pokaja se. I mi smo mu to oprostili, i on je doista blizak nama i divno prebivalište ga čeka. O Davude, mi smo te namjesnikom na zemlji učinili, zato sudi ljudima po pravdi i ne povodi se za strašću da te ne odvede sa Allahova puta. One koji skreću sa Allahova puta čeka teška patnja na onome svijetu zato što su zaboravljali na dan u kome će se račun polagati. Mi smo Davudu poklonili Sulejmana. Divan je on rob bio i mnogo se kajao.